Proteklog vikenda u Beogradu ste prisustvovali jednom veoma bitnom događaju na kojem je bio i premijer Rusije Dmitrij Medvedev. Šta uopšte znači poseta jednog tako velikog ruskog zvaničnika Srbiji? Kakva je to poruka uopšte srpskom narodu? Pa treba imati u vidu činjenicu da ovaj jubilej oslobađanja Beograda slavili su pobjednici. Zna se koliki je učinak Crvene armije bio i kolika je podrška bila građanima Beograda i Srbije da se taj problem sa fašizmom riješi na tom prostoru. Svakako da značaj koji je dala Rusija oslobađanju Beograda i prisustvo njihovog predsjednika vlade na jednoj takvoj akademiji i sa velikim brojem ljudi, na kraju je bio i njihov orkestar prisutan na toj akademiji, bili su mnogi umjetnici, bili su mnogi zvaničnici, potpisani su sporazumi povodom tog datuma. Sama Moskva je drugi dan vatrometom obilježila oslobađanje Beograda. Svakako da to imponuje i godi Srbiji i dobro je došlo. Nije sama u obilježavanju svog jubileja, ima podršku od jedne velike zemlje. To prijateljstvo traje dugi niz godina. Na ovaj način je samo potvrđeno i mislim da je to dobro. Znam da ne gledaju mnogi blagonaklono na taj odnos, ali vjerujte, nema razloga da se to gleda drugim očima nego ono kao što je, koje jeste i kao što je stvarnost. I zvaničnici Republike Srpske imali su priliku da razgovaraju s njim? Da. Bili smo sa gospodinom Medvedevim na jednoj večeri, predsjednik Dodik, predsjednica Cvijanović i ja, gdje je gospodin Medvedev u jednom velikom raspoloženju bio i čak je odgodio, mislim, više od sat vremena, ostao duže nego je planirano, gdje je dao podršku i Republici Srpskoj i projektima koje oni vide ovdje i ja vidim samo ekonomski prosperitet implementirajući taj projekte. I to treba da se gleda na taj način, nikako kao obilježavanje nečijeg teritorija ili nečijeg prostora. Svima u Bosni i Hercegovini mogu dobro doći projekti kao što je plinovod, projekti u kojima Rusija želi da učestvuje i finansijski, i da bude prisutna i svako ko ovdje želi da pravi neki pogon, neki proizvod i dobro došao, bez obzira da li je to Amerika, Rusija, Turska.